Srbija je zbog Kosova i Ukrajine ponovo u žarištu geopolitike. Dok država tumara za spoljnom politikom, mi postavljamo pitanje kakva je naša vojna spoljna politika. Istoriju i geografiju ne možemo menjati, a možemo li budućnost i imamo li nacionalnu strategiju? Radimo li za svoje ili za tuđe interese? Ekonomski, vojni, politički i istorijski ugao saradnje sa NATO-om i sa Istokom. Sve u debati Južnih vesti. Naši gosti biće Zoran Živković, general Momir Stojanović i Darko Trifunović. Pitanja možete postavljati i putem društvenih mreža. Sreda, 22. mart u 18 sati. Uživo na Južnim vestima.